Za neizmirena dugovanja za komunalno stambene usluge informatici, opomenuti period za fizička lica korisnike stambenog i poslovnog prostora jeste od septembra 2022. do marta ove godine, navode u informatici koja ovih dana šalje opomene neredovnim platišama. Za pravna lica i preduzetnike korisnike stambenog i poslovnog prostora opomena je za obračunati period od septembra 2020. do marta 2023. Iz informatike poručuju korisnicima koji imaju dugovanja i dobili su opomenu da ih izmire najkasnije do 29. septembra kako bi izbjegli troškove prinudne naplate duga u postupku koji će sprovesti nadležni javni izvršitelj. Podsjećaju ih da imaju i opciju zaključenja sporazuma o isplati dugovanja na rate, a o preciznijim uslovima za zaključenje sporazuma detaljnije se mogu obavestiti putem telefona 0800 222 021 ili lično u upravnoj zgradi informatike na bulevaru Cara Lazara 3.